studija, dobar dan i dobrodošli na promociju novih igrača Fudbalskog kluba Vojvodina za sezonu 2018-2019. Sezonu u kojoj naš klub ima visoke ambicije i u kojoj želi da se kroz takmičenje u Superligi i Kupu Srbije vrati na evropsku fudbalsku scenu. Između ostalog, to je bio jedan od razloga zbog kojih je u ovom prelaznom roku Fudbalski klub Vojvodina za sada angažovao 10 novih igrača, i to onih koji su svojim talentom, kvalitetom i igrama u svojim prethodnim klubovima sa pravom zaslužili da postanu deo naše stare dame. Pored njih sa nama su danas prisutni i rukovodioci kluba, predsednik Upravnog odbora Fudbalskog kluba Dušan Vlaović, potpredsednik Upravnog odbora Ljubomir Apro, sa nama su i preostali članovi Upravnog odbora, kao i sportski direktor Saša Drakulić i šef stručnog štaba Aleksandar Veselinović. Na samom početku prvo ćemo predstaviti nova pojačanja, a to su Nemanja Milojević. On je rođen 23. februara 1998. godine u Atini, a karijeru je počeo u mlađim kategorijama Čukaričkog, čiji je član do juče bio. Za seniorsku ekipu sa Banovog Brda upisao je 22 nastupa i postigao 3 gola. Milović je bio član selekcije Srbije do 17 i 18 godina, a ima i 5 nastupa u U19 selekciji Grčke, s tim da se nalazi na spisku selektora Nikopolidisa za mladu U21 reprezentaciji ove zemlje. Igra po boku kao ofanzivni vezni fudbaler. Ugovor je potpisao na 3 godine. Aranđel Stojković rođen je 2. marta 1995. godine u Beogradu. Fudbal je počeo da igra u mlađim kategorijama Teleoptika i BSK. U Borči je počeo i seniorsku karijeru i za ovaj tim od 2013. do 2015. godine, odigrao 37 susreta. Usledio je 2016. godine njegov prelazak u OFK Beograd. Iste godine preselio se u redove Spartaka i Subotice. Za ovaj tim nastupio je 63 puta i bio strelac 5 golova. Igra na mestu beka. Ugovor je potpisao na 2 godine. Milan Đurić je rođen 3. oktobra 1987. godine u Beogradu. Seniorsku karijeru počeo je u BPI Pekaru 2005. godine. Nakon toga nastupao je za FK Beograd, a potom i za makedonski Metalurg, poljski Sandecija, Radnik iz Bijeljine i Jagodinu, gde je proveo 3 godine i za to vreme je odigrao 78 susreta i bio strelac 14 pogodaka. Usledio je potom odlazak u Hrvatsku ekipu Istre 1961. iz Pule, a 2016. godine prešao je u azerbejdžanski klub Zira, da bi se ponovno vratio u Jagodinu, iz koje je evo stigao u redove Vojvodine. Đurić igra ofanzivnog veznog, ugovor sa Vojvodinom je potpisao na 2 godine. Damir Zlomislić je rođen 20. jula 1991. godine u Konjicu, Bosni i Hercegovini, a karijeru je počeo u ekipi Širokog Brijega iz istoimenog grada, nakon čega je nastupao za veliki broj klubova. Goš Gabelu, Bosna i Hercegovina, Grafin Vlasin Češka, Rijeku Istok Hrvatska, Brašov Rumunija, Gaziantep Turska i Šahtjor Belorusija. U Vojvodinu je stigao iz svog matičnog kluba Širokog Brijega, sa kojim je osvojio Kup Bosne i Hercegovine. Igra na poziciji zadnjeg veznog. Ugovor je potpisan na period od 2 godine. Lazar Đorđević ima 26 godina, rođen je 14. jula 1992. godine u Vranju. Prethodne 2,5 godine nastupao je za slovačkog prvoligaša Podbrezovu, a seniorsku karijeru započeo u ekipi Palilula iz Beograda. Potom je nastupao za makedonski Sileks i slovačke klubove Košice i već pomenutu Podbrezovu, za koju je prošle sezone odigrao 31 utakmicu i postigao 3 gola. Igra na mestu levog beka i štopera. Ugovor je potpisao na 2 godine. Ismael Fofana ima 29 godina, rođen je 8. septembra 1988. godine u Abidžanu, obala Slonovače, a karijeru je počeo u ekipi ASEC Mimosas. Potom je nastupao za veliki broj klubova, a to su Čatlon Atletik, Fredrikstad, Norveška, Šerburg, Francuska, Saint-Lô, Francuska, Širak, Đumri, Armenija, Zob, Ahan, Partizan, Jonol, Kina, Čukarički i Irtiš, Kazahstan. Prošle polusezone za Čukarički je odigrao ukupno 10 utakmica. Igra na poziciji centarfora. Ugovor sa Vojvodinom je potpisao na 2 godine. Diamantis Kukumis
je rođen 17. jula 1994. godine u grčkom gradu Aliveriju i prošao je omladinsku školu Panathinaikosa, za čiji prvi tim je odigrao 59 utakmica, pre nego što je prošlog leta prešao u Slovan iz Bratislave, za koji je prošle sezone odigrao 20 utakmica. Sa svojim dojučerašnjim timom uspeo je da osvoji kup Slovačke, a to mu je bio drugi trofej u karijeri, pošto je prethodno sa Panathinaikosom osvojio kup Grčke. Nastupao je za mlađe reprezentativne grčke selekcije u 18, u 19 i u 21. Igra na mestu beka, ugovor je potpisao na 2 godine. Danijel Graovac, rođen je 8. avgusta 1993. godine u Bosanskom Novom, a fudbalom je počeo da se bavi u Slobodi iz Novog Grada, posle čega je nastupao za mlađe kategorije Zagrebačkog Dinama. U seniorskoj karijeri prvi klub bio mu je Zrinski iz Mostara, odakle je prešao u Muskron. Kao član belgijskog tima prošle sezone je bio na pozajmici u Sarajevskom željezničaru, za koji je prošle sezone odigrao 40 utakmica. U dosadašnjoj karijeri osvojio je 3 titule šampiona i 1 kup Bosne i Hercegovine, a zabeležio je i 3 nastupa za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Igra na mestu beka ili štopera. Ugovor je potpisao na 3 godine. Aleksandar Mirkov je rođen u Kikindi 8. januara 1996. godine. Tokom dosadašnje karijere nosio je dresove treće ligaša Palića, Banata iz Zrenjanina, Senke i Bečeja. Dobre igre u gradu kraj Tise preporučile su ga skautima Vojvodine i evo postao je član crveno-belih sa kojima će pokušati da stekne i superligašku afirmaciju. Ugovor sa Vojvodinom potpisao je na 4 godine. I na kraju Filip Starić, golman, rođen je 7. marta 1999. godine u Mariboru. U Vojvodinu je stigao iz Hrvatske Cibalije, a sa klubom je potpisao 4-godišnji ugovor. A sada priliku da vam se obrati dajem predsedniku Fudbalskog kluba Vojvodina, gospodinu Dušanu Vlahoviću. Izvolite. Poštovani prijatelji, hvala što ste i danas sa nama na promociji ne samo novih igrača koje je angažovala Vojvodina, već praktično i novog tima koji pripremamo za ovu sezonu. Kao što znate, uz finansijsku konsolidaciju kluba, osnovni cilj ove uprave je bio i konsolidacija igračkog kadra i stvaranje preduslova za odgovarajuće rezultate koji dolikuju imenu Fudbalskog kluba Vojvodina. Ovaj posao smo počeli zimus dovođenjem 4 igrača. U zimskom, prelaznom roku ispostavilo se da to izbliza nije dovoljno i u saradnji, naravno, isključivo u saradnji sa gospodinom Veselinovićem, šefom stručnog štaba, njegovim saradnicima, mi smo još pre više od 2 meseca tačno znali na kojim pozicijama i kakvi igrači su nam potrebni. Ovaj prelazni rok nije bilo ni malo jednostavno završiti iz nekoliko razloga. Ključni je taj što prelazni rok traje veoma dugo, čak do kraja avgusta, i teško je bilo dogovoriti se sa igračima već na samom početku o njihovom angažmanu, što je potpuno i razumljivo. Međutim, mi smo ipak uspeli da sem jednog ili 2 igrača napravimo ugovore sa svima kako je to bilo planirano i još, kao što rekoh, pre 2 meseca i kao što smo dogovorili sa šefom stručnog štaba. Ovaj posao nije bio ni malo lak. Svedok sam bio da su dane i noći Veselinović i stručni štab proveli analizirajući svakog od igrača koga smo planirali da dovedemo. Analizirani su ne samo fudbalski, već i ljudski i svi ostali
aspekti svakog od igrača za svaku ponaosob poziciju, a na osnovu plana kako to naš stručni štab planira da će Vojvodina igrati ove sezone. Sezone u kojoj, naravno, kao što je ovdje već rečeno, Vojvodina uvek ima visoke ambicije, dakle da bude u vrhu srpskog fudbala i da minimum izbori pravo da igra u kvalifikacijama za Evropu. Naravno, ozbiljnu pažnju ćemo posvetiti, kao i uvek, kupu. Na ovim momcima jeste velika odgovornost i na stručnom štabu, kada je u pitanju rezultat, koji nikako neću da poredim sa prošlom sezonom, jer smo rekli da je ona neuporediva i za zaborav, ali naravno rezultat će izostati ukoliko ne budu ostvarene osnovne pretpostavke za funkcionisanje kluba, od atmosfere pa do finansijskog dela. Ja mislim da je sada situacija drastično drugačija nego pre godinu dana i da su se osmesi vratili u slačionicu i ovaj klub. Rezultati su nam naravno bitni od svih selekcija omladinske škole do prvog tima i zbog toga i radimo ovaj posao. Za fudbalski klub Vojvodina prelazni rok je blizu kraja. Dakle, mi smo mahom ono što smo planirali uradili, ali nije završen. Ja na kraju želim da se zahvalim svim prijateljima kluba koji su omogućili da realizujemo, po našem mišljenju, izuzetno kvalitetan prelazni rok i dovedemo izuzetno kvalitetne igrače. Nadam se da će to uveriti već u petak, kada otvaramo sezonu na našem Karađorđu. Naravno, uz jedan oprez, jer ovo je ipak ekipa koja traži vreme da se uigra. Dakle, ja se zahvaljujem svima koji su nam to pomogli, dakle, prijateljima kluba, a na našu sreću ponovo ih je sve više. Zahvaljujem se gospodinu Bobaru, gospodinu Cicmilu, naravno gospodinu Bajatoviću, koji je danas bio predviđen dođe ovde, ali ga je posao u tome sprečio. I naravno, zahvaljujem se gradu Novom Sadu i gradonačelniku gospodinu Vučeviću, koji je svedočeni prijatelj ovog kluba, uvek spreman da pomogne našoj i njegovoj Vojvodini. Hvala vam lepo. Zahvaljujemo se gospodinu Laoviću. Sada slede pitanja. Da li neko ima pitanja za naše nove igrače ili predsednika? Ukoliko nema pitanja, usledit će fotografisanje naših novih igrača. Kad je Bobe stao i joj, izvini, ja još novim. Dobro će biti osmeh. Treba snimati, jer ne treba. Treba, čekaj, još malo televiziju snimati. To može. Osmeh.
To je to. Ok, neka si srećan.